Jedan od razloga je što je tek Djona Meseca od maja pa nadalje krenulo se sa gradilišta sezona sa izvođenjem radova na investicijama. Drugi razlog je, kao što znate, da smo u zadnjem rebalansu sve sopstvene prihodi indirektnih korisnika ubacili u budžet kao budžetski prihodi. Jedan deo su oni imali ostvareni, to nisu potrošili, ta sredstva su ušla u budžet, dok tek posle 1.7. su krenuli sa trošenjem tih sredstava kao budžetska sredstva. U materijalu je tačno da to po kom osnovu su prihodi ostvareni po uplatnim računima i kao što ste mogli da vidite, najveći deo sredstava je od poreza na zarade, nekde oko 75% ukupnih prihoda čine poreski prihodi, a samo porez na zarade je 95% ukupnog budžeta. Što se tiče rashodne strane, materijalu je dato po svakoj apropriaciji poziciji zašto su sredstva trošena, znači trošena je namjenski onako kako je budžet i planirane, da to namjerili imate i po izvorima finansiranja, to nas obavljaju zatim za tako daje izveštaj, znači 3 mjeseca viška prihoda, 0,1 i budžeta, 0,6 su donatorska sredstva, 0,7 su transferi određenih projekata namjenske transferi i za komasaciju također na 7% izvor finansiranja. Na kraju materijala imamo datu i program postupaka po programima. Izveštaj sadrži sve propisane izveštaje, znači izveštaj korišćenom i trošenom tekuće budžetske rezerve, nešto malo smo koristili sredstva i stavne budžetske rezerve za uređenje korita Dojkinačke reke, zatim račun finansiranja. Iz tih tabela možete da vidite da smo u izveštajnom periodu čisto za ovu godinu ostvarili 90